Kompanije u Bosni i Hercegovini sve više traže starije radnike, a sve više i penzionera koji se vraćaju na posao. Istraživali smo da li su poslodavci na to prinuđeni jer mladi odlaze iz zemlje ili penzioneri zbog malih penzija moraju da rade. Tražimo osobu sa 25 godina radnog iskustva. Oglas je za radno mjesto za koje toliko iskustvo nije nužno, a koji je uzburkao susjednu Hrvatsku. Nakon što se jedna djevojka pobunila, dobila je surovo iskren odgovor. Ne želimo mlade ljude, samo starije od 50 godina, makar i sa mnogo manje iskustva. Pitali smo građane zašto i da li je to opravdano. Poslodavcima treba stručna radna snaga sa iskustvom koje će da eksploatišu maksimalno i da izvlače svoj profit i svoju dobit. Pa nije opravdana. Ipak na mlađima svijet ostaje. Mlađi su sposobniji, i zdraviji, okretniji i sve. Pa mislim da. Treba i stariji da rade. A ne samo mlađi. Mlađi se svakako sebi nađu uvijek. A stariji teško nalaze. U pojedinim kompanijama u BiH najbrojniji radnici su zreliji radnici od preko 50 godina. To je očekivano i vjerovatno će se sve češće tražiti upravo takvi radnici. Razlog je djelimično jasan. Mladi odlaze iz Bosne i Hercegovine. Međutim, trend je ne samo u Bosni i Hercegovini, širom svijeta, da milenijum generacija ne može dakle dugo da ostane na jednom radnom mjestu, teži da mijenja isti, tako da je vrlo teško zadržati mladog radnika, bez obzira čak i kakve uslove rada mu dali, na radnom mjestu duže od godinu ili par godina. Osobe koje napune 40 ili više godina obično ne napuštaju Bosnu i Hercegovinu, ostaju tako da su dostupna radna snaga. Da mladi imaju nove modele rada koji ne prate potrebe poslodavaca, potvrđuju i poslodavci, koji kažu da odavno nemaju mogućnost da biraju između dva radnika. Mi kao poslodavci ne tražimo uopšte da li je mlađi ili stari radnik, jednostavno zato što znamo da nema ni jednog ni drugog, ali je evidentno da su mlađi radnici imaju manje sposobnosti u smislu svojih radnih navika, manja zainteresovano za posao i sigurno je da je radnik koji ima više od 35-40 godina u stvari samo iz tog razloga bolji radnik, ali to ne znači da ne primamo i mlađu radnu snagu. Nužda zakon mijenja. Poslodavci se sada najčešće okreću zaboravljenim kategorijama za koje su nekad bili nezainteresovani. U nekim branšama je sve više penzionera, tamo gdje je to moguće, fizički i stručno. To je sasvim legitimno, legalno, dozvoljeno. Čak što više za poslodavca, dakle, stari radnik postaje fiskalno isplatljiviji spram postojećih zakona. Postoji zakonske odredbe da penzioneri koji stekli uslove za penziju, dodatan rad ne podleže, dakle, poreskim opterećenjima, značajnog dijela poreza, i to stimuliše također poslodavce da angažuju jeftiniju radnu snagu. Trivić tvrdi da penzionere zapošljavaju samo zbog nedostatka radne snage, a ne zbog olakšica. Građani za to krive i vlast i poslodavce. To je stvar politike. Penzioneri, umjesto da se odmaraju i da uživaju blagodeti svog minulog rada, su prinuđeni da rade i pod stare dane. Bilo kako bilo, ono što nas sve zajedno vjerovatno očekuje u budućnosti stane u nekoliko riječi jednog oca čija kćerka nakon završenog fakulteta nije mogla da nađe posao u svojoj zemlji. Via Beč, ćao Republika Srpska.